Inicijator turnira pod nazivom Košarka u kolicima je Marija Radenković, odbornica Skupštine grada Požarevca uz podršku Milana Jovića, člana gradskog veća zaduženog za omladinu, sport i turizam, i Marije Trnavac, direktorke sportskog centra Požarevac. Pre svega to je jedan paraolimpijski sport, to je sport koji je skoro zaživeo u našoj zemlji, ovo je druga sezona takmičenja od kada je liga formirana. To je jedan vrlo zanimljiv i dinamičan sport koji je ekspanziju u našoj zemlji od kada je reprezentacija Srbije košarkaša u kolicima osvojila srebrnu medalju na evropskom prvenstvu 2019. godine u C diviziji, samim tim plasirao se u viši rang, odnosno u B diviziju. Koncept je takav da se turniri u okviru prve lige Srbije u košarci u kolicima održavaju u gradovima širom Srbije i eto na naše zadovoljstvo i Požarevac će od sada biti jedan od tih gradova. Ideja je da se osobe s invaliditetom podstaknu, motivišu, znači pokrenu i da što da ne i u drugim gradovima Srbije osnuju nove klubove i da se takmiče među sobom i druže. Što tiče ovog turnira, ovaj turnir će se održati 28. februara u sportskom centru Požarevac. Svečano otvaranje zakazano je za 11 časova, turnir će otvoriti gradonačelnik Saša Pavlović, dok su utakmice na programu od 11.30. Na turniru će učestvovati ukupno tri ekipe, dakle klub košarke u kolicima Despot iz Beograda, klub košarke u kolicima Bijeljina iz Bijeljine i klub košarke u kolicima Nais iz Niša. Pored toga ugostit ćemo i predsjednika Saveza košarkaša u kolicima kao Srbije, kao i generalnog sekretara ovog Saveza. Moram da napomenem, zbog poštovanja epidemioloških mera koje su na snazi, ovaj turnir će se održati nažalost bez prisustva publike. Grad Požarevac na čelu sa gradonačelnikom Sašom Pavlovićem uvek će podržavati održavanje ovakvih sportskih događaja i daće svoj puni doprinos, a pre svega u promociji sportova osoba sa invaliditetom, istakao je Jović.